Izdavaštvo Mula Sadra je pod svojim ovogodišnjim motom Vratimo se knjizi u periodu od 25. oktobra do 2. novembra 2025. sudjelovalo na 68. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Moto ovogodišnjeg Beogradskog sajma Tvoja nova priča. Na štandu u hali 4 predstavljena su nova izdanja izdavaštva Mula Sadra iz oblasti gnoze, filozofije, religijske filozofije, pedagogije i psihologije. Najprodavaniji naslovi na štandu ove godine bili su nagrađene knjige našeg izdavaštva, kao što je Društvo i historija sa stanovišta Kur'ana, autora Misbaha Jazdija, Uvod u hermeneutiku Ahmeda Vaezija i drugi naslovi poput Okcidentalizam, Čovjek prije ovog, na ovom i poslije ovog svijeta. 68. Međunarodni Beogradski sajam završen je u nedjelju 2. novembra 2025. u 20 sati.